Manje od 2% od ukupnog broja stanovnika u opštini Stara Pazova prima novčanu socijalnu pomoć, čiji se iznos kreće od 8 do 30 hiljada dinara. Čak 60% od ukupnog broja korisnika, kojih je nešto više od 1000, radno su sposobni. Društveno koristan rad, znači bolje nego da spava tamo. Bolje i to da pomogne malo, da li jedan dan u sedmici. Onaj koji ne može, koji su invalidi, koji su poluslepi, zašto njima ne daju? Treba da prime oni samo koji su bolesni. I samohrane majke, oni treba da primaju. Iznosi novčane socijalne pomoći utvrđuju se u skladu sa Zakonom o socijalnoj zaštiti 2 puta godišnje, 1. aprila i 1. novembra. Za pojedinca, odnosno nosioca prava u porodici, 7.946 dinara, za svaku narednu odraslu osobu u porodici 3.973, za dete do 18 godina 2.384 dinara. U odnosu na 2017. godinu, kada ih je bilo više od 2000, broj korisnika je prepolovljen. Pravo se ostvaruje predajom dokumenata u Centru za socijalni rad. Fotokopija lične karte za maloletne članove porodice, izvod iz matične knjige rođenih, zatim uverenje o imovnom stanju, uverenje za nezaposlena lica, uverenje o prihodima, odnosno dokaz o prihodima ukoliko neki od članova porodice ostvaruju neke od prihoda, recimo penziju koja je ispod nivoa socijalnog sigurnosti, pa onda može takva porodica da ostvari pravo i na razliku do punog iznosa novčane socijalne pomoći. Zatim za presudu o razvodu braka, ukoliko je brak razveden, poresko uverenje i uverenje Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje da lice ne ostvaruje prihod po osnovu penzije. Porodica koja ima više od 6 članova ima pravo na ovaj vid socijalne zaštite za 6 članova, a u porodici u kojoj su svi članovi nesposobni za rad i u jednoroditeljskoj porodici iznos se uvećava za 20%.